Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Kragujevački dnevnik na programu nacionalne televizije Melos. Za početak pregled najvažnijih vesti dana. U školi za decu oštećenog sluha otvorena senzorna bašta, treća u Srbiji, a prva na teritoriji Šumadije. Na Šumadije sajmu u petak počinje deveti po redu Međunarodni sajam turizma i seoskog turizma na kojem će se predstaviti preko 120 izlagača iz Srbije i zemalja u regionu. Kragujevac je posle mnogo godina dobio kapitalno delo koje govori o istorijatu nastanku grada od praistorije do 1944. godine. U galeriji Art otvorena izložba umetnika iz Hrvatske pod nazivom Meko i tvrdo. U školi sa domom za učenike sa oštećenim sluhom u Kragujevcu danas je svečano otvorena senzorna bašta, za čiju izgradnju je utrošeno 1.350.000 dinara. Senzorna bašta koncipirana je tako da stimuliše sva čula učenika koji u njoj borave, čime se povećavaju njihovi kapaciteti za usvajanje novih znanja, kao i za razvoj motoričkih veština. U dvorištu škole za učenike oštećenog sluha svečano je otvorena senzorna bašta, izgrađena po najvišim svetskim standardima i koncipirana tako da stimuliše sva čula, senzorna bašta biće od velikog značaja za decu koje u ovoj školi borave. Za njenu izgradnju bilo je potrebno 1.350.000 dinara, a sredstva su obezbeđene u okviru projekta koji finansira vlada Republike Češke. Ta inicijativa zašla od škole. Ta inicijativa za ovaj projekat je došla od strane škole i to je ono što Češka Republika uvek podržava. Znači, mi pre svega želimo da razvijene inicijative dolaze iz tih sredina gde projekte realizujemo. Ovo nije prvi projekat koji radimo ovde u školi, treći projekat ukupno koji smo ovde realizovali, a razlog je taj što smo ovde našli, da kažem, jako dobru saradnju sa ljudima u školi koji umeju pravilno da formulišu svoje potrebe na realan način i mi smo veoma srećni što možemo na taj način da pomognemo. U ovoj školi borave deca sa posebnim potrebama i sa raznim vidovima invaliditeta. Oni koji sa njima svakodnevno rade i uče ocenjuju da će ova bašta biti od velikog značaja za sve učenike ove škole. Deca sa posebnim potrebama su veoma specifična. To su deca koja takođe mogu da usvajaju znanje kao i sva druga deca, samo je način rada sa njima malo drugačiji nego u radu sa ostalom populacijom. Tako da ova bašta dovodi njih u stanje kada naši defektolozi ove ustanove mogu da izvuku najviše od njih, da ih nauče ono što treba da nauče i da ih dovedu u, da kažem, u stanje totalne edukacije. Da bi došli u to stanje totalne edukacije, koriste se sve ove sprave koje možete ovde iza mene da vidite, da bi deca mogli da kvalitetno usvajaju znanje. Staza u senzornoj bašti izrađena je tako da stimuliše stopala tokom hoda, tu su i ljuljaške, deo sa mirisnim biljkama, reljefni zid koji služi za stimulaciju čula dodira, a nije izostalo ni prisustvo kutka za sitne životinje. Ovo je treća senzorna bašta u Srbiji, a prva na području Šumadije. Školu sa domom za decu oštećenog sluha u Kragujevcu trenutno pohađa 90 dece sa posebnim potrebama. Među njima su osim dece sa oštećenim sluhom i deca koje se bore sa autizmom, paralizom i drugim zdravstvenim poteškoćama. U petak 24. novembra na Šumadija sajmu u Kragujevcu počinje deveti po redu Međunarodni sajam turizma i seoskog turizma, kao i peti sajam Zimnice. Na sajmu će se predstaviti izlagači iz svih krajeva Srbije, njih preko 120, kao i iz zemalja u okruženju, a za posetioce su predviđene i brojne nagrade. Nestrpljive ljubitelje turizma i putovanja još samo dva dana deli od centralne sajamske manifestacije u ovom delu Srbije koja je posvećena turizmu. Organizatori Šumadija sajam i Gradska turistička organizacija pobrinuli su se da ovogodišnji sajam turizma i seoskog turizma opravda epitet drugog najvećeg sajma turizma u Srbiji. Deveti po redu Šumadijski sajam turizma, seoskog turizma i Zimnice ovde kod nas na Šumadija sajmu na 1600 kvadrata predstavit će se 125 izlagača iz zemlje i inostranstva. Po mnogima, boravit će u Beogradu u Turističkoj organizaciji Srbije drugi sajam po veličini u našoj državi.
tako da se Kragujevac sve više pozicionira na toj turističkoj mapi Srbije. Pored turizma, seoskog turizma, koji je takođe zauzima značajno mesto na našem prostoru, predstaviće se i peti po redu sajam Zimnice. Ove godine smo dosta uradili na sadržajima koji će pratiti naš deveti međunarodni sajam turizma i seoskog turizma, a takođe smo pripremili bogate nagrade za naše posetioce. Gradska turistička organizacija Kragujevca nastupit će u duhu obeležavanja velikog jubileja 200. godišnjice od proglašenja Kragujevca za prestoni grad Srbije. Sajam turizma u Kragujevcu za nas je prilika da na najbolji mogući način predstavimo sve naše turističke potencijale, s tim što će ove godine naše predstavljanje biti organizovano u cilju najave i promocije 200. godine od proglašenja Kragujevca za prvu prestonicu moderne Srbije. Tako će biti brendiran naš štand, tako ćemo i na otvaranju prikazati najnoviji promotivni film koji upravo govori o najznačajnijim istorijskim činjenicima iz prestonog perioda Kragujevca, ali i o turističkim potencijalima našeg grada. Na sajmu će biti i stručnih sadržaja, tribina i radionica na kojima će biti reči o temama koje su posebno značajne za sve zaposlene u oblasti turizma. O nekim od stručnih tema će se upravo na Kragujevačkom sajmu prvi put javno govoriti u Srbiji. Tokom tri sajamska dana mi smo organizovali brojne stručne i zabavne sadržaje. Stručni sadržaji su pre svega namenjeni ljudima koji rade u turizmu i ono što je za nas značajno je da smo uz pomoć naših kolega iz Resornog ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i Turističke organizacije Srbije organizovali brojne radionice čije su teme prvi put u Srbiji, dakle najavljujemo prodaju vaučera za 2018. godinu, platne razrede za zaposlene u turizmu, zatim seoski turizam i aktivan odmor. Ovde će biti održana i sednica grupacije za ruralni turizam u organizaciji Privredne komore Srbije. Regionalna agencija za ekonomski razvoj predstavit će projekat koji objedinjuje ponudu naših seoskih domaćina na teritoriji Šumadije i Pomoravlja. Ono što će svakako obradovati i posetioci sajma su i nagrade, među kojima i proslava Nove godine u Budimpešti, vikend na Kopaoniku za dve osobe, ulaznice za Narodni muzej u Kragujevcu i Muzej 21. oktobar, botaničku baštu, vodičke ture gradske turističke organizacije, a nagrade su predviđene i za izlagače, i to za najbolje uređen izlagački prostor, za najuspešniju promociju i najbolji promo materijal. Trodnevni sajam turizma i seoskog turizma počinje u petak u 12 časova. Ulaz na sajam je besplatan, a pokrovitelj manifestacije je grad Kragujevac. Kragujevac je posle mnogo godina dobio kapitalno delo koje govori o istorijatu nastanka grada od praistorije do 1944. godine. Reč je o monografiji Istorija Kragujevca, autora Boriše Radovanovića. Boriša Radovanović je ceo svoj radni vek proveo u Šumadijskom arhivu, pa je svoje dugogodišnje iskustvo pretočio u ovo stručno štivo zasnovano na istorijskim činjenicama na kojem je radio više od tri decenije. Istorija Kragujevca autora Boriše Radovanovića predstavlja kapitalno delo jer na stručan i činjenično utemeljen način pred čitaoce donosi istoriju razvoja grada od paleolita do kraja Drugog svetskog rata. Autor je građu za monografiju sakupljao više od tri decenije, jer, kako ističe, mnogo je istorijskih dokumenata koji nisu verodostojni, a svaku činjenicu je morao da proveri iz više izvora. I pored toga, i pored prikupljenog materijala, taj materijal je nekada dobar, nekada nije dobar. I onda je trebalo, znači, očistiti sve ono što ne podrazumeva za jednu ovakvu knjigu, očistiti sav taj balast od i ostaviti sve ono što je relevantno za pisanje ovakve knjige. I pored toga, kada dobijete jedan takav čist materijal, kada tako kažem, on je obično pohranjen u istorijskim arhivima, vi morate izvršiti kritičku obradu toga materijala. Šta to podrazumeva? To znači da sav taj materijal morate unakrsno ispitati i sve podatke utvrditi činjenično stanje onako kako je to bilo u prošlosti, koliko je to moguće.
Istorijski gledano, najzanimljiviji period u razvoju Kragujevca je vreme vladavine Miloša Obrenovića, kada je proglašen za prvu modernu prestonicu Srbije. U to vreme nastaju mnoge institucije značajne za dalji razvoj srpske države. Najvažniji period istorije grada je upravo period od 1818. do 1841. godine sa jednim malim prekidom, 1939. godine, kada je premeštena prestonica u Beograd. To je, u tom periodu Kragujevac je dobio svoju ulogu onako kako je zasluživao, jer je Miloš Obrenović, i to je istaknuto u knjizi, i istaknuto i u svim radovima koji govore o Kragujevcu. Tada su u ovom gradu nastajale institucije koje su se tokom razvoja srpske države u daljem procesu razvijale i dobile današnji oblik. Znači, taj kontinuitet od prestoničkog Kragujevca, kada je nastalo prvo pozorište, kada je voljom kneza Miloša i naredbe nastala prva škola, licej koji se pretvorio u veliku školu, iz velike škole izrasta univerzitet Beogradski koji je vraćen ovde 70. godina, tako da i to ima svoje korene ovde. Muzička kultura, odevanje, nošnje, sve možemo pratiti, crkveno sedište Kragujevca. Sve možemo pratiti i u knjizi je propraćeno kroz periode, tako da možemo da zaključimo da je Kragujevac imao izuzetno važnu ulogu u 19. veku. Period stagnacije u razvoju grada je posleratni period. Naime, tokom Drugog svetskog rata je stradao veliki broj muškaraca, pa su posleratne godine bile najteže za Kragujevac. Kragujevac je posle Drugog svetskog rata u stvari najviše izgubio posle streljanja i je mahom jedna muška populacija cela je uništena. I to je jedan od najtamnijih perioda u njegovoj istoriji. Mada i turski period možemo reći kada se ovaj grad prvi put pominje u istorijskim dokumentima, to je 1476. godina. To je turski Tapu Defter. Turci kada su dolazili ili osvajali određenu oblast, oni su to podvrgavali popisu da bi imali tačan uvid u to koliko će im poreza to doneti. I onda su izvršili popis i u tom popisu se prvi put pominje, znači 1476. pominje se Kragujevac kao naselje. I tamo se tačno kaže ko su stanovnici, to je ujedno i prvi popis stanovnika njegov, ali su oni raseljeni. Raseljeni su iz tog razloga što su hajdučke čete, koje su napadale Carigradski dom, najvažniju komunikaciju Balkana, oni su se sklanjale. Kragujevac je udaljen negde 30 km od te važne komunikacije, onda je njima bilo zgodno da napadnu i sklanjali su se tu u šumama, okolini Kragujevci i u Kragujevcu. I onda su Turci odlučili da to rasele, prosto da ne bi im ugrožavali karavansku tu trgovinu koja je išla tim Carigradskim dromom, oni su raseljavali ta mesta i postavljali straže. Autor ovog kapitalnog dela već priprema drugu knjigu o istoriji Kragujevca koja će obuhvatiti period od kraja Drugog svetskog rata do 70. godina 20. veka. U okviru jesenje kampanje dobrovoljnog davanja krvi za studentsku populaciju sutra će od 10 časova do 10 časova i 30 minuta na Ekonomskom fakultetu Kragujevačkog univerziteta biti organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. U okviru jesenje kampanje akcije će biti organizovane i na drugim fakultetima univerziteta u Kragujevcu i to na Prirodno-matematičkom fakultetu 29. novembra. Na Fakultetu medicinskih nauka studenti će pokazati svoju humanost 4. decembra, dok će 3 dana nakon toga akcija dobrovoljnog davanja krvi biti organizovana i na Fakultetu inženjerskih nauka. Studenti Pravnog fakulteta su prvi imali priliku da dokažu svoju humanost i u okviru ovogodišnje akcije prikupili su 50 jedinica dragocene tečnosti. Kampanju dobrovoljnog davanja krvi za studentsku populaciju organizuju Crveni krst u saradnji sa Kragujevačkim univerzitetom. U Kragujevačkoj galeriji Art otvorena je izložba pod nazivom Meko i tvrdo. Reč je o izložbi slika i skulptura dvoje umetnika iz Hrvatske koji pred posmatrača donose svoje viđenje ženske lepote. Kragujevčani izložbu mogu pogledati do 1. decembra.
Neobične slike umetnice Nikoline Ivezić predstavljaju svojevrsnu parodiju na devojke iz čuvenih reklama 60. godina prošlog veka, a autorka se oslanja na nepobitne činjenice koje su na platnu iskazane tekstom. Naslikani prizori Nikolinu potvrđuju kao urbanu slikarku koja svakodnevno gleda život kroz perspektivu svoje generacije. Pa ja sam se ovdje pozvala na motive pin-up djevojaka koje su bile po 50. godinama, znači često na reklamama. Međutim, one su uvijek na reklamama držale Coca-Colu ili neke druge sokove, a ove sve zapravo drže alkohol i imaju uz to neke teme ironične, zapravo kako žene su vesele kad popiju i tako. Skulpture Petra Hranuelija također u svom fokusu imaju ženu koja je depersonalizovana. Figure su krajnje uprošćene, a ekstremiteti vidno naglašeni, čime umetnik ističe posebnost ljudske jedinke. Neko ko razumije umjetnost, on će skužiti da je to povezano sa prahistorijom, Vilendovskom Venerom, da tu ima nekakvih motiva žena, pa majka s djetetom, tata s djetetom, žena u vjetru, tako da Teško je sada to objasniti, to vaše pitanje. Uglavnom, ja uvijek to puštam ljudima da gledaju svojim očima. Izložbu Meko i tvrdo svi zainteresovani Kragujevčani mogu pogledati do 1. decembra u Galeriji Art. U subotu 25. novembra počinje međunarodna manifestacija Noć pozorišta, koja se organizuje u okviru međunarodne mreže European Theatre Night, a uz podršku lokalnih samouprava, ustanova kulture i obrazovnih institucija. Preko 50 različitih programskih sadržaja biće održano gradovima širom Srbije, među kojima je i Kragujevac. Ove godine Noć pozorišta ima humanitarni karakter i realizuje se pod sloganom Deca za decu. Prihod će biti usmeren na pomoć istraživanju iznalaženja adekvatne terapije i leka za bolesti genetskih mutacija. U okviru ove manifestacije u Kragujevcu će u subotu 25. novembra u terminima od 12 i 17 časova u pozorištu za decu biti izvedena predstava Šareno drvo, dok će na večernoj sceni 33 pozorišta gostovati Jugoslovensko dramsko pozorište sa komadom Agonija Miroslava Krleže u režiji Ane Đorđević. Prema rečima meteorologa, sutra i u četvrtak u Kragujevcu će biti vedro vreme u prepodnevnim satima magla, minimalna temperatura 0, maksimalna dnevna 13 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste Kragujevački dnevnik na programu Nacionalne televizije. Hvala na pažnji, želim prijatno večer.